region koji obuhvata 10 gradova i opština. Pirot je jedan od tih gradova i danas smo na otvaranju javne debate, odnosno na javnoj debati vezano za energetsku efikasnost u zgradarstvu. Ovo je projekat koji traje već duže, ali sada smo došli do dela koji bi trebao da približi ovu problematiku i građanima i da jednostavno oslušnemo i zvuk građana, da vidimo glas njihov, šta kažu, kakve probleme njih more i da vidimo na koji način možemo eventualno da im pomognemo. Ne samo mi kao predstavnici GIZ-a, nego i lokalna samouprava, čak i republičke institucije, rekao bih čak i onaj finansijski sektor ili banke koji je u narednom periodu pripremaju povoljne kredite koji bi pomogli građanima da u energetskom smislu privedu nameni svoje objekte. Znači, radimo prvenstveno sada energetsku efikasnost u zgradarstvu, onaj drugi segment industrije nam u ovom trenutku nije interesantan, mada će u nekom narednom periodu biti dosta reči o njemu. Iskustva su takva da uglavnom naši objekti spadaju u niže energetske razrede, znači radi se o objektima starije gradnje iz prethodnog perioda. Svedoci smo svi da se danas vrlo malo gradi, problem ekonomske krize koja je duži period na snazi, ako smem tako da se izrazim, na ovim prostorima je uslovio da imamo vrlo malo novih objekata, tako da je ovaj stambeni fond koji datira iz prethodnog perioda, rekao bih u ovom smislu, jako loš i mi pokušavamo da iznađemo načine i modele kako da popravimo postojeći stambeni fond u delu energetske efikasnosti. Novi propisi koji propisuju obavezu da se svi objekti novije gradnje nađu u C energetskom razredu uslovljavaju da se novi objekti nalaze u višim tim energetskim razredima, neki investitori čak prevazilaze C, pa zidaju i B, možda čak i A energetski razred, ali to ne utiče na ukupan stambeni fond i na ukupnu potrošnju energije u zgradarstvu, jer se radi o jako malom broju novih objekata.